Iako nam političari diktiraju tempo, priča, tema koje će se obrađivati, i kulturni poslanici su tu da nas malo podsjete da i oni nešto rade. A onda kada se prisjetimo i da su nam tu sportisti, jer generalno u suštini sve je sport i kultura je neka vrsta sporta, ali ono što jeste pohvalno i što bi možda trebalo istaći da se u posljednje vrijeme dosta govori o šahu i da je šah poprilično prisutan tu u javnost. Možda da se samo komentariše i da se pitamo kako neko može igrati šah pa da sjedi, pa da razmišlja, pa da možda se mi koji ne igramo šah plašimo koliko smo zapravo intelektualno razvijeni i koliko možemo donositi te neke odluke na prečac, a da se ne naljutimo, da ne pokažemo našem protivniku ni jednu grimasu koja će možda njega povesti ka tom pobjedničkom momentu. Pohvalno je što zaista imamo mogućnost da od našeg gosta naučimo mnogo toga o šahu, da imamo mogućnost da ga, po znacima navoda, na pravi način iskoristimo i da sve one poteze koje je on nekada, a i dan danas, povlači na šahovskoj tabli, na pravi način povučemo i u životu. A onda kada sve to podrži Šahovski savez Crne Gore, onda smo zaista na dobrom putu. Sve ono što ćemo najaviti u minutima koji su ispred nas potvrđuju sve ovo što sam ja rekla i velika je čast i zadovoljstvo što imam prilike da ugostim prvog čovjeka Šahovskog saveza Crne Gore, Jovana Milovića, a posebna čast i zadovoljstvo što imamo prilike da ovaj današnji naš radni prostor podijelimo i sa velemajstorom i počasnim članom Šahovskog saveza Crne Gore, Božidarom Bonjom Ivanovićem. Gospodo, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro. Hvala. Pozdrav ovom divnom uvodu. Pa, gospodine Miloviću, da vas pitam, koliko ste zadovoljni što u posljednje vrijeme često se govori o šahu i često možemo pročitati neka određena saopštenja na nekom turniru koji je možda ne medijski dobro ispraćen, ali su rezultati zavidni? Pa, definitivno sam zadovoljen i to je nešto čemu Šahovski savez teži, a to je da većim brojem aktivnosti skrenemo pažnju na šah koji je bio zaboravljen, možemo reći, u nekom prethodnom periodu i da na taj način skrenemo pažnju na sebe. Ono što je, da kažem, neki osnovni cilj Šahovskog saveza Crne Gore, to je promocija šaha kod mladih. I tu sam veoma zadovoljen trenutnim stanjem, jer smo kroz tu takozvanu akciju Šah u škole obišli većinu gradova, klubova i u saradnji sa Ministarstvom sporta i mladih. Podržali aktivnosti kako finansijski, organizacijalno, tako i u šahovskim, da kažem, rekvizitima. Organizovali turnire i rezultat svega toga je sada ovo najavljeno kadetsko prvenstvo koje će se desiti finalni turnir na Cetinju od 15. do 20. novembra, gdje ćemo imati po dosadašnjim prijavama rekordan broj učesnika, preko 200 mladih igrača će na njemu učestvovati. Od 15. do 20. juna? Jeste. Aha, a i u novembru ima nešto, je li tako? Tako je, tako je. U novembru to je znači, da kažem, rezultat svih naših aktivnosti koje smo proveli u prethodnom periodu. Evo tu moramo izdvojiti prvenstvo Evrope koje je bilo u novembru mjesecu prethodne godine, koje smo definitivno ne samo po nama, nego i po riječima i svih zvaničnih predstavnika Evropske šahovske federacije organizovali možda i na najbolji mogući način u prethodnom periodu. Kruna svega toga će u novembru mjesecu u Budi ponovo biti organizacija pojedinačnog prvenstva Evrope sa nagradnim fondom od 125.000 eura i očekivanim brojem od preko 400 igrača, tako da će to biti ponovo jedna velika, da kažem, prvo i čast za Šahovski savez, a sa druge strane i odlična prilika svim našim šahistima iz Crne Gore da po povoljnim uslovima i učestvuju na tome takmičenju, stiču nova iskustva, a nadamo se da će se konačno i neko od naših šahista možda uspjeti da se plasira, jer je prvenstvo i kvalifikacionog karaktera, pa se nadamo da će neko možda i naših predstavnika uspjeti da se kvalifikuje za taj takozvani svjetski kup. Gospodin Ivanoviću, koliko je važno da iskusni šahisti, kao što ste vi, negdje budu tu da podrže ove mlade nade i koliko vi osjetite da ove mlađe generacije znaju da pokupe, iskoriste sve ono što
vi zapravo jeste. A kada govorimo o vama, ne možemo samo reći da ste crnogorski, već jugoslovenski, ma reći ćemo mi svjetski je naš. Da, pa ja bih rekao ovako bar iz svog iskustva da bih želio da utičem u taj proces sazrijevanja ili školovanja kod djece. Bolje reći da jedno upozorenje roditeljima njihovim prenesem, ali opet kažem iz svog ugla, ima lične stavove svoje, da se previše ne opterećuju učenjem na pamet i da ne pretvore šah u nekakvu igru memorijskih nekakvih zaključaka i shvatanja, nego da nauče sebe da razmišljaju. Šah je misaona igra. I ja bih na tom planu preporučio roditeljima da djecu poštede pretjeranoga prisustva na kompjuteru, učenju varijanti i tako dalje, da jedan misaoni proces da prihvate i to bi trebalo ulogu tu dobro da odigraju treneri šahovski. Znači, ne može svako biti trener. Ja sam šahovski velemajstor, ali nisam trener. Ja sebe ne vidim kao trener. Mogao bi nešto korektno da utiče na osnovu svog iskustva. Dakle, to su vrlo značajne stvari koje treba da utiču na proces sazrijevanja svakog igrača. Jer ovo je jedno životno iskustvo uz šahovsko koje ja posjedujem. Tako je to u tom smislu, ali je bitno ovo da Jovan je tu kao predsjednik Saveza, on je postigao ogroman uspjeh, on skromno ovo nastupa sad, ali ja ću reći da je ovo period kada je Crna Gora stala rame uz rame sa najjačim evropskim zemljama koje imaju milionsko stanovništvo, toliko puta veće od nas i veći broj šahista, mi smo praktično izjednačili se u statusu u okviru svjetskog evropskog šaha institucionalno gledano, u stvari zahvaljujući tim naporima koji su dali rezultate. Crna Gora ima takve turnire evropske i svjetske, to skoro za nevjerojatno jedno vrijeme kad je bilo. Evo sad je bilo prošle godine taj turnir, ja sam razgovarao sa svim učesnicima u Splendidu, prošle godine novembra, evropsko prvenstvo, svi su bili oduševljeni. Stvarno, ove godine će opet biti Budva, znači ne dodjeljuje se to sada na neke političke i druge razloge, nego se dodjeljuje na osnovu zasluga, rada, a Crna Gora u okviru Jugoslavije je bila i mi smo bili jedna zemlja koja je imala svjetski ugled u šahu. Znači, ostala je ta tradicija i to iskustvo koje treba nama da posluži kao jedno bogatstvo da bismo mogli to da sad u stvari pretočimo u jedan novi rezultat. Jer ima veći broj talentovanih dječaka i raduje se što ovaj program nastupa šak u škole, dobija mnogo na značaju, na interesovanju i roditelja i djece i nastavnika, tako da u tom smislu eto, vidim jedan razvoj, novi ciklus razvoja crnogorskog šaha. A kako je interesovanje države? Pa rekao bih da je sada država na popravnom ispitu što se tiče šaha. Jer prethodni zakon koji je jedan ministar, neću ga pominjati, oborio je šah na jedan vrlo ružan način, statusno, po zakonu o sportu, i dovoljno je o tome toliko da kažem, a nadam se da će ova nova garnitura koja je sada na sceni ispraviti tu, ne samo grešku, nego jednu zabludu veliku, jer ima ljudi koji ne razumiju, ne znaju šta je šah, a znaju da donesu neke odluke na osnovu nekih ličnih shvatanja. Tako da očekujem da će se stvari vratiti na svoje mjesto. Vjerujete li da će upravo ovaj turnir od 15. juna do 20. uraditi to što je potrebno da se malo taj šah još bolje promoviše? I kakve su vaše očekivanja od ovog turnira? Pa hoće, jer već veliko to interesovanje govori dovoljno o tome. Ogroman broj djece, stvarno, i roditelja, i veliko interesovanje. I mislim da Cetinje i grad, Cetinje, uprava gradska, daju veliki doprinos i značaj i može se desiti da u narednom periodu Cetinje postaje zaista jedan grad koji će dati šahu mogućnosti djeci, baš kroz djecu i ta takmičenja, da se ostvari ono što sam malo prije govorio, jer Cetinje ima i mogućnost dobro, taj Hotel Grand, zaista ima divnu, veliku dvoranu koja može da prime ogroman broj igrača i Cetinje kao grad ima i tu klimu koja može da odgovara u nekom periodu od maja do septembra, da je veliki broj šahovskih takmičenja da se održava. Tako da mi je to ovako namjera i želja, vjerujem da će grad imati tu razumijevanja da podrži jednu takvu novu inicijativu. Dva dana odmah nakon što se završi turnir ovaj, ide u planu je i realizacija jednog memorijala Srđan Dragašević. Tako je, znači odmah nakon završetka kadetskog prvenstva Crne Gore, tu bi se nadovezao još, znači da je za sve te mlađe kategorije kadetskog prvenstva Crne Gore
najznačajnije takmičenje u kalendaru Šahovskog saveza Crne Gore, zato što je kvalifikaciono karaktera za buduća svjetska i evropska prvenstva. Ove godine je kvalifikaciono za svjetsko prvenstvo, za evropsko prvenstvo u Pragu, koje će se desiti u avgustu mjesecu, kao i za kvalifikaciono je za svjetska prvenstva u Italiji i Brazilu. Znači, mi kao Šahovski savez, normalno u saradnji sa našim sponzorima i Ministarstvom sporta i mladih, da kažemo, obezbjeđujemo veoma dobre uslove za odlazak na takva takmičenja, i to su prilike da naši, da kažem, prilika da naši igrači stiču nova iskustva i, da kažem, postaju sve bolji. Što se tiče, znači, samog, nakon toga imamo memorialni turnir našeg bivšeg predsjednika Šahovskog saveza Crne Gore, gospodina Srđe Dragaševića, znači, zajedno u saradnji sa porodicom Dragašević organizujem, velika nam je čast, na njegovo ime imamo, da kažem, priliku da organizujemo to takmičenje, sa, da evociram uspomena njega, jer sad je definitivno čovjek, iako sam mlađi od njega, koji je mnogo zadužio crnogorski šah, koji je šah volio, inače bio i FIDE majstor, tako da to će biti jedna fantastična manifestacija sa dobrim nagradnim fondom. Do sada je prijavljeno oko 110 igrača iz skoro 25 zemalja, tako da će biti međunarodnog karaktera i očekujem baš ovako dobre šakovske borbe. I da imamo čak i predstavnike iz Južne Afrike, Amerike, baš ovako iz nekih dodatno egzotičnih zemalja, tako da mislim da će da je manifestacija odlična. I tu moramo da kažemo da šah, osim toga sportskog nekog elementa, ima i bitan taj turistički aspekt, jer mi organizacijom ovakvih takmičenja definitivno većim dijelom u toj podsezoni ili produžavamo sezonu, tako da na taj način i privređujemo i toj turističkoj, da kažemo, grani, i na taj način ostvarujemo neku dodatnu korist i za državu i sve. Tako da, eto, to je to. Očekujem sigurno jedan odličan turnir i... Da će biti onako sve kako ste zamislili. Tako je, definitivno. Imamo inače želju da taj turnir tradicionalno u nastavku organizujemo i da pokušamo da obezbedimo i još veći nagradni fond kako bi bio prepoznatljiv. Jer evo, skrenut ću pažnju da je gospodin Dragašević bio jedan od vinovnika tadašnjeg turnira 83. Mislim da je bio predsjednik organizacionog odbora jednog od najpoznatijih turnira možda ikada održani na prostorima bivše Jugoslavije kod Bionikšće 83. Gospodin Ivanović, crnogorske reprezentacije veterana 55+ i 65+ nedavno su boravile u Čaptežu. Da li ste imali prilike da se sretnete sa nekim svojim starim prijateljima ili ti možda šahovskim neprijateljima kada ste bili aktivni u šahu? Pa, mi smo bili prijatelji van šaha, neprijatelji za tablom. Ako da se malo izrazim, ako na jedan način, kako sam to imao priliku da doživim sa Mihajlom Taljem, s kojim sam bio veliki prijatelj, ali to je bio čovjek kad sjednete za tablom, kad ste nema, što s njim više priče, to je sve. Tako da je većina tih igrača tako i shvatali, to je sportski pristup šahu, naravno. Sad sam vidio, bilo je nekoliko tih starijih igrača, među njima prije svih Aleksandar Beljavski, on je bio jedan od najboljih svjetskih igrača, zatim Ulf Andersson, Rainer Knack, Njemac, Plahetka, Čeh i tako. Bilo je dosta tih igrača i bilo je meni zadovoljstvo i njima, pretpostavljam, da se sretnemo. Imali smo jednu ekipu našu, ipak je bila amaterska u odnosu na taj nivo koji je bio prikazan od strane nekoliko tih vodećih zemalja. Međutim, je bio i John Nunn, engleski šahista koji je nekad isto tako bio član svjetske elite. Mi smo sasvim solidno prošli, bili smo negdje na sredini turnirske tabele, ali je bio jedan lijep događaj, taj koji je stvarno ukazao na neke lijepe odnose među šahistima i ovako jedan zaista događaj koji je lijepo organizovan u Čateškim Toplicama je bio taj turnir. Ja sam igrao tamo prvi put na šampionatu Jugoslavije 68. godine. I zamislite, posle toliko godina sam došao u taj grad i ovako doživio nekad lijepa sjećanja, utiske, razgovore sa nekim ljudima, starijim, bilo i neki koji su me čak i prepoznali, tako da sve u svemu bilo je jako lijepo. Ja ću sada zamoliti kolege iz režije da puste jedan kratak najavni spot ili možda bolje jedno od pitanja koje ću postaviti u minutima koji su ispred nas i ovo što je još ostalo do kraja našeg jutarnjeg druženja. Ja sam
uputio pismo američkom predsjedniku gospodinu Donaldu Trumpu da rehabilituje najvećeg genija u američkoj istoriji. Nakon autobiografske knjige Igrati svoj život, zaista sa nestrpljenjem očekujemo i ove 64 šahovske priče koje su posvećene zaista neprevaziđenom i neprolaznom Bobiju Fischeru. Kad možemo očekivati knjigu? Da li vam je negdje bilo teško odlučiti se za 64 priče? Sigurna sam da ih ima mnogo više. Pa nije mi bilo teško, bilo je više razloga, ali jedan prije svih je taj što sam bio impresioniran čitavom životnom karijerom i životom Roberta Fischera od rođenja do smrti. U igračkom smislu, po mojom shvatanju, on je neprevaziđeni igrač i o tome dovoljno govore i njegovi rezultati, da ne bih ja sada pričao o njegovim partijama. Ali jedan drugi osjećaj koji sam doživio u trenutku kad je Fischer imao velike životne probleme koji su proistekli iz tog razloga što ga je svijet slabo razumio. Ili nije htio, ili niti želio da ga razumije. Naime, Bobby je imao neke svoje principe koji su bili nepokolebljivi. I on je čvrsto vjerovao u njih i stajao iza njih. Naprimjer, kad je imao ponudu 5 miliona dolara da igra meč protiv Karpova na Filipinima 75. godine, on je odbio njega novac, u tom smislu ne može da prelomi. Jer je trebalo da se ispune zahtjevi koje je on postavio. Nije to učinjeno da meča nije došlo i on je ostao bez titule. Međutim, drugi razlog je bio kad je 1992. godine održan prijateljski meč na Svetom Stefanu, Fischer Spaski poslije 20 godina od 72. do 92. američka administracija je branila Fischer odigra taj meč jer je ondašnja SR Jugoslavija bila pod sankcijama. Međutim, jedan gorostas u karakternom smislu, Robert Fischer, svjetski šampion, ne može da prihvati da mu neko brani da igra šah, svjetskom šampionu da branite da igra šah. To je katastrofa. Meni, ja sam volio Ameriku, to mi se mnogo zamjerila Amerika, vjerujte iskreno da vam kažem. Ja govorim istinu uvijek što mislim, pa kako ko to razumije. I desilo se to da je on poslije tog meča, kad je ipak odigrao, progonjen kao neka zvijer svjetskim nekim tim destinacijama i na kraju uhapšen 2005. godine na aerodromu Narita kod Tokija i bio čak 9 mjeseci u zatvoru. I iz tog razloga, i sad kad je japanska vlada na zahtjev i molbu jedne delegacije sa Islanda, koji je znao da cijeli doprinos Fischera za ugled te zemlje i za interesovanje svijeta na taj meč iz 72. godine, postavili su mu pitanje gdje želite da vas isporučimo u koju zemlju svijeta. Robert Fischer je napisao Montenegro. Zamislite taj kompliment za Crnu Goru, za našu zemlju u tom trenutku. I kad sam ja dobio tu informaciju i zamolili su mene da predložim to da se uradi i ostvari u Crnoj Gori, nažalost, naši političari nisu imali dovoljno razumijevanja za to, što je neshvatljivo po mome. Za mene ja sam to lično doživio kao uvredu. I ispred Crne Gore šahovske dao sam sebi za pravo i osjećao sam se dužno i obavezan prema tom čovjeku da ispravim tu nepravdu. I to sam uradio. Napisao sam knjigu 64 chess story, što znači 64 je šahovski simbol. 64 priče govore o tome iz mog ugla lično. Znači, ne može niko to da napiše bez ja, jer moje prisustvo, ja sam svjedok tih događaja i tako dalje. I Robert Fischer je imao 64 godine kad je umro. To je bio moj cilj i nadam se da sam ga ispunio. Vidjet ćemo kako će biti rezultati i kako će interesovanje naići ta knjiga pod tim naslovom, ali očekujem da najkasnije u avgustu bude iz štampe, da izađe iz štampe ta knjiga koja treba da izađe i na našem jeziku i na engleskom, što mi je mnogo značajnije da ide u svijet, neka na neki način opravda Crnu Goru, jer Crna Gora nije samo politika. Postoji neki narod i ljudi koji čine to crnogorsko biće. I tako mi je želja da sam to uradio i osjećam se jako zadovoljnim s tog rada. Hoće li nam biti i drugačija promocija knjige? Hoćemo li imati priliku da prisustvujemo promociji knjige? I možemo li sad već najaviti svi oni zainteresovani koji su, kako i na koji način mogu kupiti knjigu, gdje će
Pa da vam kažem, knjiga se štampa u Novom Sadu, Art Print, firma jedna koja je štampala tu moju prethodnu knjigu, autobiografsku. I ona je dosta komplikovana, 160 partija tamo uz ove priče, 64 tih analiziranih, komentarisanih partija. I bit će svakako promocija, o tome ćemo se dogovoriti. Ja, Jovan, kao predsjednik Saveza, isto i on ima neke inicijative povodom toga, tako da ćemo to usaglasiti i dogovoriti. Vidjet ćemo kako će to izgledati, ali nadam se da to bude krajem, do kraja avgusta, jer prethodi olimpijada šahovska u Budimpešti tokom septembra, pa mislim da bi to imalo neku dobru komunikaciju, ako da bi možda na olimpijadi bilo tamo potrebno predstaviti knjigu, tako da je to jedna situacija oko zanimljiva posebno. Tako da, evo reče gospodin Ivanović da ste sada negdje pored svih ovih aktivnosti redovnih turnira, memorijala, skoncentrisani i na promovisanje i promociju knjige koju svi zaista sa nestrpljenjem iščekujemo. Pa to je nešto što smo baš, evo, da kažem, veliko nam je zadovoljstvo i s nestrpljenjem čekamo da knjiga izađe iz štampe. Tu smo razgovarali, evo vidjet ćemo konkretne korake. Šahovska olimpijada je, Šahovska olimpijada u Budimpešti u sredinom septembra mjeseca ove godine, gdje je inače Bobby Fischer proveo značajan period svoga života, pa ćemo pokušati da i tokom olimpijade izvršimo promociju u saradnji sa Svjetskom šahovskom federacijom, promociju knjige i na taj način je dodatno predstavimo svim učesnicima. Inače, olimpijada šahovska održava se svake druge godine sa preko 5000 ljudi, što igrača, pratilaca, trenera nastupa na njoj. Mislim da rekord je bio prošle godine u Indiji kada je učestvovalo 187 zemalja. Sada mislim da će taj rekord biti, da kažem, ponovo probijen. Očekuje se učestvo bukvalno skoro 200 zemalja da učestvuje na olimpijadi, tako da je to jedna i dobra prilika da se knjiga prezentuje i nadam se da će i biti gotova do tada. Ima tu i tehničkih nekih detalja, ali eto, očekujemo da sve to bude u najboljem redu. Šta možemo očekivati još u narednom periodu kada govorimo o planovima Šahovskog saveza? Turnir od 15. juna do 20. odmah nakon toga od 22. 29. memorijal Srđan Dragašević. U novembru opet imamo jedan turnir. Šta imamo još? Znači, kalendar je definitivno, da kažem, pun. Možda i što je Maestro Ivanović više puta rekao, možda nekada i nije dobro toliko često igrati, možda treba malo izanalizirati partije kući, pogledati, uočiti greške i tako dalje, ali sa druge strane moramo na neki način praviti što više tih takmičenja kako bi djeca sticala ta iskustva i na neki način napredovali, jer bez igre ponovo nema napretka. Što se tiče tih planova, bukvalno smo popunjeni, znači odmah posle memorijalnog turnira imamo šahovski kamp, već tradicionalno organizujemo u Plužinama. To je jedno, da kažem, spoj šahovskih aktivnosti, a ponovo djeca tamo fantastično malo se upoznaju i sa prirodom, sa našom crnogorskom domaćom hranom i sa tim, da kažem, kampom sam također izuzetno ponosan. Posle toga imamo normalno sve ove aktivnosti iz kalendara, od Kupa Crne Gore, Rapid Blitz i drugih prvenstava, a ono što je, da kažem, najznačajnije za Šahovski savez Crne Gore, to je olimpijada koja će biti u Budimpešti. Mi nastupamo sa dvije ekipe, to je s muškom i ženskom ekipom. Nedavno su na crnogorsku listu, prije 3 godine, prešao je Denis Kadrić, velemajstor iz Bosne i Hercegovine, a zadnje 2 godine u Crnoj Gori živi velemajstor Nikita Petar, koji je također prešao i nastupao, debitovao na evropskom prvenstvu u Budvi u novembru. Tako da uz velemajstora Nikolu Đukića i velemajstora Luku Draškovića, te rezervom Aleksandrom Tomićem, očekujem jedan dobar nastup, jer olimpijada definitivno daje tu mogućnost da uz neku dozu sportske sreće se ostvari neki bolji rezultat, jer oni su tu, znači, 40. po rejtingu, ali eto, moram misleći, prošlu olimpijadu u Indiji zauzeli su, to je bio jedan od značajnijih i boljih rezultata, 21. mjesto, jer vjerujte u toj konkurenciji gdje su te istočne zemlje, Amerika, koje ulažu ogromni novac u sami šah, bilo koji, da kažem, da se primaknemo, bili smo najbolji od zemalja regiona, je veoma, veoma značajan rezultat. Tako da, eto, to su sve neke aktivnosti, očekuje nas puno posla u svemu tome, ali
kao i do sada, ja nadam se da ćemo sve to izgurati i organizovati na najbolji mogući način. Vjerujete li vi da možemo i mi u jednom segmentu organizovati tu olimpijadu, kako ste rekli, vezano za turizam, da negdje šah može doprinijeti i tom turističkom razvoju, a da li mislite da je Crna Gora spremna za jednu šahovsku olimpijadu? Pa ta ideja je postojala, interesantno što ste pitali, ta ideja je postojala u prethodnom periodu, negdje oko 2000, ubrzo nakon obnovljene nezavisnosti u 2006. 2007. godine, postojala ta ideja i predsjednik tadašnji gospodin Juđinov je dolazio tada u posjetu Crne Gore i razgovaralo se o organizaciji, mislim da je gospodin Božidar Ivanović bio tada uključen oko toga, međutim Turci su tada, mislim, bili konkurenti, dali su značajno veliku i bolju, finansijski bolju ponudu i tada su dobili tu olimpijadu. Sada već se mnogo godina unaprijed to odlučuje, tako da 2026. će godine olimpijada biti u Uzbekistanu. Uzbekistan je aktuelni pobjednik olimpijade u Indiji. Oni, tu je jedno, recimo, koliko je taj značaj ulaganja u šah i koliko se može jednim adekvatnim i dobrim pristupom i ulaganjem doći relativno brzo do rezultata, tako da su ti uzbekistanski šahisti sada u vrhu svjetskog šaha. A interesantno je zašto ovo govorim, bila je u decembru mjesecu kandidatura za olimpijadu i kandidovala se Italija i Ujedinjeni Arapski Emirati i bukvalno je bilo podijeljeno, glasovi su odlučivali, ali ponovo finansijski jača ponuda Ujedinjenih Arapskih Emirata je, da kažem, pobjedila i kod njih je olimpijada 2028. Tako da već u narednom ciklusu od 4 godine to mjesto je, ali naravno, nada uvijek postoji, to bi bilo fantastično. Nemamo još uvijek, vjerovatno, te zadovoljavajuće kapacitete u kongresnim salama, jer to je jedan od velikih problema kad se prave ta masovna takmičenja, jer tu treba ugostiti preko 2-3 hiljade ljudi. Šahovska takmičenja traju po 11 do 13 dana, slobodne dane, tako da prosto te kapacitete u ovom momentu nemamo, ali siguran sam da uz dobru organizaciju, želju, možemo i ta san, da kažem, dočekati i ostvariti. Sigurna sam da će biti tako za koju godinu. Gospodo, veliko vam hvala na izdvojenom vremenu. Bila je čast i zadovoljstvo biti vaš domaćin ovoga jutra. Hvala, hvala i vam. Hvala. Poštovani gledalci, naši gosti bili su Jovan Milović, prvi čovjek Šahovskog saveza Crne Gore, velemajstor Božidar Bonja Ivanović i počasni član i predsjednik Šahovskog saveza Crne Gore od 15. do 20. u hotelu Grand na Cetinju. Turnir, 2 dana nakon toga, memorialni turnir Srđa Dragašević, tako da svi vi koji možda imate dilemu da li ili ne sjesti ispred one šahovske table i okušati svoju sreću, makar vidjeti gdje ste sa strpljenjem. Ako ne ništa drugo, budite slobodni i posjetite Hotel Grand na Cetinju. Ja ću zaista ovu priliku iskoristiti da zahvalim i jednom od naših vjernih gledalaca, tako ću reći, Bajku Stanojeviću sa Cetinja, koji jeste ljubitelj šaha, oprobao se u šahu u nekim mlađim danima i sada ponekad povuče neki potez, jer on je bio zadužen, što smo mi ovoga jutra imali adekvatne video kadrove koji su pratili ovu našu priču.